Anadolu Isuzu je jedna od vodećih kompanija za proizvodnju vozila u javnom prevozu u centralnoj i istočnoj Evropi sa mešovitim japansko-turskim kapitalom. Proizvodi širok spektar autobusa za gradski i međugradski prevoz koji su ekološki prihvatljivi i koji posjeduju sve evropske standarde. Promociji u Čačku novih savremenih autobusa japansko-turske kompanije Anadolu Isuzu prisustvovali su ambasadori Japana i Republike Turske u Srbiji. Auto Čačak je distributer autobusa Anadolu Isuzu u Srbiji sa 20 godina iskustva u regionu. Zadovoljstvo nam je da kompanije iz Srbije, Turske i Japana rade zajedno na promociji novog CNG autobusa u Srbiji. Nema sumnje da je ovo izvrstan primjer saradnje tri države koje vezuje dugogodišnje zajedničko prijateljstvo. Danas predajemo 20 Isuzu autobusa ovdje u Srbiji, našim partnerima u Srbiji i naravno nadamo se i očekujemo da će u budućnosti broj tih autobusa biti još puno veći. Izvoz autobusa Anadolu Isuzu u Srbiju započet je 90. godina prošlog veka. Za više od 20 godina prevoznicima u Srbiji isporučeno je oko 100 minibuseva i autobusa. Zbog bliskih poslovnih odnosa, ali i geografske blizine dveju država, Srbija predstavlja jedno od najvažnijih tržišta za ovog proizvođača vozila, istakao je direktor međunarodne prodaje Anadolu Isuzu Eren Yuzbashioglu. Želimo da nastavimo da služimo operaterima i narodu Srbije, da pružamo bezbedna, udobna, ekonomična i prilagođena rješenja za prevoz tokom narednih godina. Saradnja Anadolu Isuzu sa Auto Čačak grupom započeta je pre dve godine. Ovaj renomirani proizvođač autobusa samo i u posljednjih godinu dana ponudio tržištu veliki broj novih modela, počeo od klasičnih turističkih autobusa do vozila sa konvencionalnim pogonom na dizel gorivo i modela na CNG, a homologovani su i prvi autobusi na električnu energiju, kaže direktor Auto Čačak Komerca Aleksandar Petronijević. Smatramo da tržište Srbije predstavlja korektan potencijal za plasman ovih autobusa, a naročito vozila koje je ovdje parkirano, a to je međugradsko vozilo sa pogonom na CNG koje ima autonomiju kretanja od oko 1000 km sa jednim punjenjem i stvara jako veliku uštedu. Posle prve kupovine ovog vozila ljudi se i klijenti se odlučuju i dalje na kupovinu CNG vozila za neki naredni period. Cilj prezentacije je da se domaći prevoznici upoznaju sa delom proizvodne palete Anadolu Isuzu, ali i mogućnost kupovine vozila ili korišćenja na određeni probni period kako bi se upoznali sa performansama vozila. Do sada su dva modela ovih novih ekoloških autobusa koji zadovoljavaju sve standarde prodata Čačanskom autoprevozu, a po 10 vozila za gradski prevoz kupili su Lasta i beogradsko preduzeće Knežević Transport. Distributivni centar za autobuse Anadolu Isuzu biće za sada prodajno-servisni centar Auto Čačka u Krnjači.